Kada komšije daju gol, oni utihnu. Kada komšije prime gol, oni slavi. Zašto su komentatori u Srbiji primorani da šute dok svi ostali pokazuju emocije? Ovo je pozadina medijske diktature i borbe za moć. Komentatori najvećeg sportskog kanala u regionu Arene Sport uspjeh reprezentacije Bosne i Hercegovine Hrvatske prate bezdušno, hladnokrvno i bez trunke emocije. Iako bi bilo prirodno i ljudski radovati se sportskim uspjesima komšija, srpski komentatori na ovom kanalu redovno utihnu na pobjede Bosne i Hercegovine i Hrvatske, dok njihove neuspjehe dočekuju s neskrivenim oduševljenjem. Evo nekoliko najočitijih primjera te praksi. Utakmica svjetskog prvenstva između Bosne i Hercegovine i Kanade. Komentator Miloš Miličević pokazao je dva potpuno različita lica u istoj utakmici. Dok je gol Kanađana ispraćen s velikim oduševljenjem, Derek Cornelius, Kone, traže pukotinu igrači u crvenim dresovima i pronašli su je. Kyle Larin je džoker sa klupe. Kanada, Bosna i Hercegovina 1:1. Pogodak Bosanaca doživljen je prilično hladno i s očitom mukom. Korner za Bosnu i Hercegovinu. Još jednom Teljo upozorava. Lopta na prvu stativu. 1:0 vodi Bosna i Hercegovina. Jovo Lukić se najbolje snašao u gužvi i drugu malo ozbiljniju situaciju reprezentativci BiH koriste, dolaze do prednosti. Sličan posao je odradio i Goran Svilar tokom utakmice svjetskog prvenstva između Engleske i Hrvatske, kad je njegov komentar na golove vatrenih bio ravna linija, što i nije bio slučaj s pogodcima Engleza. U odbrani to važi za sve reprezentativce Engleske. Evo lopta za Perišića, dobra akcija i 2:2. 2:2, Musa postiže pogodak u posljednjim trenucima prvog poluvremena u Dallasu. Imamo novo izjednačenje. Hrvatska protiv Češke u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. Tokom fudbalske rapsodije i pobjede vatrenih od 5:1, prijenos na Areni Sport zvučao je više kao komemoracija nego proslava odličnog fudbala. Modrić, ne treba mu previše prostora, širi ruke tamo Perišić, konstantno Modrić, kakav pas, 5:1, potopljena je Češka, majstorija Luke Modrića, Kramarić 34, Mario Mandžukić 33. S tim što je Davor Šuker odigrao 69 utakmica i postigao 45 golova. Sličan obrazac ponavlja se i u drugim sportovima, kao što je to bio slučaj na rukometnoj utakmici tokom svjetskog prvenstva u Zagrebu u januaru 2025. godine. Kada je Hrvatska golom Marina Šapića u posljednjoj sekundi izborila polufinale svjetskog prvenstva, srpskom komentatoru je taj pobjednički trenutak očigledno teško pao. Imaju još 8 sekundi, Pešić traži nekoga slobodnog, Maraš, evo ga Srna, ide pas, Šipić, gol pre zvuka sirene, Hrvatske u polufinalu. Ovo je sigurno regularan pogodak, nema potrebe da se proverava po onome što smo imali na grafičkom prikazu. Hrvatska je uspela da se odbrani sa igračem više, a onda i adekvatno da prenese loptu. Mađarska je ispustila u posljednjih 10 minuta plus 4, to treba reći Vojne, i Hrvatska se prvi put od 2017. vraća u polufinalu. Zašto je to tako? Razlog za ovakav pristup ne leži u sportu, već u direktnoj naredbi iz samog državnog vrha na čelu sa Aleksandrom Vučićem. Vučić je nalogodavac, a direktor Telekoma Srbije, Vladimir Lučić, izvršitelj. Upravo je Lučić taj koji je odlučivao koji će komentatori prijeći na Arenu Sport, a koji ne kada se u Srbiji i Bosni ugasio Sport klub. Cilj je sistematski omalovažiti svaki uspjeh Bosne i Hrvatske.
posmatrajući ih isključivo kao rivale na geopolitičkoj sceni. Komentatorima Arene je prema navodima novinara iz Srbije koji je želio ostati anoniman jednostavno naređeno da ne pokazuju emocije na goleve komšija. Iako ovakva praksa smeta i mnogim ljubiteljima sporta u samoj Srbiji, publika je primorana da šuti i trpi. Arena Sport, iako finansirana državnim novcem, u suštini ima uređivačku politiku koja više priliči privatnom kanalu s jasnom političkom agendom. Prava slika uređivačke politike ovog kanala ogleda se i u izboru kadrova. Najbolji primjer je angažman opskurnog Dejana Andžuša, kojeg mnogi smatraju najvećom sramotom sportskog novinarstva na ovim prostorima. Andžuš u svojim nastupima redovno kritikuje i omalovažava sve što nije srpsko. Veliča svoje prijateljstvo s Vučićem i hvali se vlastitom nedodirljivošću. Nedavno je otišao toliko daleko da je bez imalo stida i poštovanja udario i po pokojnom doajenu sportskog novinarstva Edinu Avdiću. Preminuo je jedan kolega koji je dugo radio na ovoj televiziji i koji je u jednom trenutku izrekao svoje stavove javno iz njemu znanih uverenja. Na te stavove ja sam reagovao i rekao istinu. Nije voleo, da ne kažem gori izraz, aktuelnu vlast. Pljunuo je bunar iz koga je pio vode, gde je lepo živeo, gde je dobar ugovor bio, gde je prvi put u životu putovao. Posle toga kad je shvatio da je pogrešio i šta je uradio, toga je verovatno i uništilo, jer je video bezizlaz, a njegovi nisu došli na vlast. U rečniku tog kolege ja sam bio za početak rektalni. Ja nemam potrebe da budem rektalni, jer ja se s porodicom Vučić družim 40 godina. Masovnim upumpavanjem državnog novca Arena Sport se pobrinula da otkupi prava na sve najvažnije sportske događaje. Mnogi prenosi su nerealno preplaćeni, a sve s jednim krajnim ciljem. Da se Srbija medijski predstavi kao apsolutna i jedina sila u regionu. Dokada će ovakva slika trajati? Sudeći po svemu, sve dok je na čelu Srbije aktuelna vlast.